Poštovani gledaoci, dobar dan, pratite vesti televizije Sokobanja, a za početak vesti koje su obeležile današnji dan. U opštini Sokobanja prvom i drugom dozom protiv koronavirusa vakcinisano je 5846 građana. U nedelju 17. oktobra u Čitluku se održava druga po redu traktorijada. U opštini Sokobanja prvom i drugom dozom protiv koronavirusa vakcinisano je 5846 građana. Trenutno je zastoj u vakcinaciji, među zaraženima najviše je mladih, kaže dr. Vukica Đokić, lekar Doma zdravlja u Sokobanji. U opštini Sokobanja imamo zastoj u vakcinaciji protiv koronavirusa. Zaražavanje u ovom talasu krenulo je u avgustu. Trenutno je vakcinisano 5846 građana prvom dozom, druga prati prvu dozu, kaže dr. Vukica Đokić, lekar Doma zdravlja u Sokobanji. Vakcinacija malo je sporije sada nego na početku. Ukupno je primljeno oko 13.320 doza za celokupni prvi, drugi, treći. Prve doze je bilo oko 5840, druga doza prati prvu dozu i treća doza 1964. Kakva je situacija kada je u pitanju starosna struktura? Mislite starostna struktura za vakcinacije? Uglavnom se djeca, vrlo malo je broj djece, nisu mi dali baš podatak koliko je, od koliko godina, ali uglavnom je starija populacija. Ali zato imamo zaražavanje kod djece veće? Primijetili smo pogotovo u ovom talasu da je veće zaražavanje kod djece, pogotovo kod školske djece. Mnogo veći broj nego u prethodnim talasima, pogotovo od septembra. Tako da smo u septembru imali 108 djece zarađeno. Sada, evo, možemo reći polovina oktobra, početak, već 33 djeteta je zaraženo. Tako da djece i dalje su zaraženo. Uglavnom školska djeca. Ponekad sporadično mlađi uzrast predškolsko, ali to vjerovatno su zaražene kompletne porodice pa i djete. Kada je reč o Sokobanji, znamo da u avgustu nismo imali dugo ni jednog i odjednom je talas krenuo. Pa talas je krenuo polovinom avgusta, tako da imali smo mi u avgustu, ali ne toliko, uglavnom počeo je baš veći broj od septembra. Tako da u avgustu smo imali negde oko 200, ali na početku je bilo sporadično i krajem avgusta se povećavalo, da bi u septembru evo bilo 536 zaraženi. I dalje su velike gužve i dalje je priliv pacijenata u COVID ambulanti i dalje imamo dnevno između 80 i 100 pregleda i dalje testiramo između 30 i 50 pacijenata i dalje pozitivno 1/3 do 1/2 pacijenata. U sreće sad je otvorena bolnica u specijalnu bolnicu Sokobanja, tako da je mnogo lakše i za naš ljekare i za naše pacijente. Trenutno je na bolničkom lečenju 79 pacijenata i 13 na dnevnoj bolnici. Mladih ima i dalje malo vakcinisanih, a sve je više zaražavanja među školskom decom. Jedini izlaz iz trenutne situacije je masovna vakcinacija nevakcinisanih, kao na početku ističu lekari. Raspisan je drugi javni poziv za podnošenje zahteva za odobravanje projekta za IPARD, podsticaje za diverzifikaciju poljoprivrednih gazdinstava i razvoj poslovanja. Predmet ovog javnog poziva su investicije i prihvatljivi troškovi i ruralni turizam. Korisnik IPARD podsticaja može da ostvari pravo na IPARD podsticaj u iznosu od najmanje 20.000 evra, a najviše 300.000 evra po zahtevu bez obzira na ukupnu vrednost investicije. Rok za podnošenje zahteva je do 17. decembra 2021. godine. U nedelju 17. oktobra u Čitluku se održava druga po redu manifestacija traktorijada Čitluk 2021. Prva traktorijada je održana 2019. godine, a onda je zbog pandemije virusa napravljena pauza. Mesna zajednica Čitluk ponovnim pokretanjem ove manifestacije nastoji da ona postane tradicija i prilika za promociju samog sela, ali i svojevrsno druženje ljudi iz sokobanjskih sela i okoline. Okupljanje takmičara je u centru sela kod Doma kulture, a zatim sledi defile kroz selo do zaseoka Siminci gde će se održati takmičenje.
Traktoristi će se ogledati u nekoliko disciplina, a po kategorijama u zavisnosti od snage i veličine traktora, kaže Zlatko Antonijević iz organizacionog tima druge traktorijade. To je druga traktorijada po redu, posle pauze zbog korone. Evo, ponovo smo tu da se okupimo u Čitluku 17. oktobra u nedelju i da ponovo napravimo tu manifestaciju da zaživi u što većem broju, da budu što više mladi, deca i stari i da to bude jedna veoma bogata manifestacija sa kulturnim programom, takmičenjem itd. itd. Sam početak manifestacije je okupljanje ujutru u 9 sati ispred Doma kulture u Čitluku. Zatim, kad se svi skupe ispred Doma kulture, kreće defile kroz selo do zaseoka Siminac, gdje će se i održati ta manifestacija. Znači, vuča traktora, prolaz kroz blato i druge kategorije igraju, znači, sa traktorima koje sad ne bih da nabrajam, ipak to bih da ostavim kao tajnosti, da to bude na licu mesta, da se ljudi sami vide o čemu se radi. Da li ima još nekih pratećih takmičenja? Da, imamo takmičenje u narodnom višeboju, znači bacanje kamena sa ramena, skok iz mesta, nadvlačenje na brvnu, krunjenje kukuruza, pravljenje bunara od kunina od kukuruza. Broj učesnika za drugu traktorijadu u Čitluku nije ograničen. Prijavljivanje je u toku, ali je moguće i na sam dan održavanja. Svi zainteresovani koji dođu mogu učestvovati u takmičenju. Za prvoplasirane obezbeđeni su pehari i nagrade. Za samo traktorijadu, znači, ima vredne nagrade od pehara, medalja i zahvalnica, znači prvo, drugo i treće mesto, tako da ja mislim da će učesnici i publika da budu zadovoljni tim vrednim nagradom. Prijavljivanje je još uvek u toku, broj učesnika je neograničen. Jeste, broj učesnika je neograničen, prijavljivanje je u toku, ali može i prijavljivanje na licu mesta, znači tog dana ko bude došao i želi da učestvuje, može da se prijavi tog dana. Organizator traktorijade je mesna zajednica Čitluk u saradnji sa meštanima, a pod pokroviteljstvom opštine Sokobanja. Pravoslavni vernici obeležavaju danas praznik pokrova Presvete Bogorodice kao pomen na crkveni događaj kada su u 1911. godine u Carigradu Bogorodica tokom bogosluženja javila narodu na okupljenoj molitvi. Zbog toga se ona pravoslavnim ikonama pojavlja sa pokrovom u rukama okružena svetiteljima u belim haljinama. Njena odežda je simbol pokroviteljstva i zaštite od gladi, bolesti i pomora. Pokrov Presvete Bogorodice, zaštitnice hrišćanstva sveta, jedan je od najvećih praznika posvećenih Bogomajici. Poznat je i pod imenom Pokrovice, Bogorodični pokrov i ženski praznik. Ovaj praznik je hramovni dan u više hramova u crkvi, između ostalog u Pećkoj patrijaršiji i u Đunisu u manastiru Pokrov Presvete Bogorodice. U Sokobanji je na ovaj dan posljednji vašar u tekućoj godini. Održana je izborna sednica Skupštine Sportskog saveza opštine Sokobanja. Većinom glasova za predsjednika Sportskog saveza opštine Sokobanja izabran je Aleksandar Fabijan, koji je na toj funkciji zamenio Stevana Manića. Izabrani su i članovi upravnog i nadzornog odbora. Upravni odbor činit će Nikola Milić, Vesna Lalić, Bogdan Tomić, Aleksandar Lazarević, Nikola Radivojević i Boban Milojković, dok su za članove nadzornog odbora izabrani Slađana Rajić, Zvezdan Ninić i Aleksandar Marijanović. Za generalnog sekretara je reizabran Ivan Stojković. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti televizije Sokobanja. Želimo vam prijatan i uspešan dan.